Nakon višemjesečnih odlaganja, ovih dana su počeli radovi na sanaciji deonice državnog puta 121 na delu pružnog prelaza na pruzi Šid-Beograd. Jedna od najfrekventnijih saobraćajnica u ovom delu Srbije konačno će biti osposobljena za normalno odvijanje saobraćaja. Radove izvode AD Železnice Srbije i javno preduzeće Putevi Srbije, a tokom radova saobraćaj će biti usmeren na alternativni prelaz Šid-Vašica. Usaglašeni su kompletni radovi između AD Železnice Srbije i Puteva Srbije. Koliko imamo informacije, u periodu koji će ići posle rekonstrukcije pružnog prelaza, nastavit će se sa rekonstrukcijom putnog pravca Šid-Adaševci, kao i putnog pravca gde se prostiru državni putevi kroz samo naseljeno mesto Šid. Inače, u nastavku ovih radova planirana je i rekonstrukcija putnog pravca Šid-Adaševci koja vodi ka autoputu Šid-Beograd i rekonstrukcija delova državnih puteva koji prolaze kroz Šid i puta koji vodi ka graničnom prelazu Šid-Tovarnik između Srbije i Hrvatske.